الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga braćo, vjerovatno vam je poznato da u zadnje vrijeme do nas dolaze haberi o tome da mi pogrešno shvatamo Allahu dželle šanu knjigu i sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naime, u zadnjih nekoliko sedmica, ili recimo mjesec i pol prilike, razne priče dolaze do nas. Nikog nikad nismo kritikovali imenom. Nikad. I tako ćemo se držati, inša Allahu ta'ala. Ali se uvijek neko nađe u onome što se kaže, a ništa ne kažem osim sa govorim Allah i njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ono što su islamski učenjaci ostavili nama u miraz u emanet. Prije Ramazana nam je trebao doći jedan od daja da nam održi ovdje ders. I ja sam to bio dogovorio, otprilike zove me jedan brat i kaže, razgovarao sam kada je sa njim, otkazao. Jer si, kaže, spominjao nešto opet, samo neke daje. A radilo se, braćo, ako se sjećate, kad smo govorili o tome kako su neki otišli na studije vani. Sjećate se ovoga, sigurno. Pa su naučili ono što su naučili. I emanet sebi stavili na zavrat, što bi rekli mi. I kad su se vratili ovdje u ovu zemlju, umjesto da nas poduče i da nas povedu, svoj ili svoju profesiju ili za ono što su studirali godinama, to su zamijenili sa određenim dunjaluškim poslovima. Pa smo rekli da su oni postali novinari. Jel tako ili nije tako? Rade u kancelarijama za onim kompjuterom i štampaju i pišu papir, svašta trpi. Drugačije je kad insana gledaš u oči, pa sa njim razgovaraš. A drugačije je kada na papir svašta napišeš. Pa papir trpi. Na sudnjem danu će biti dokaz protiv tebe. Pa smo rekli da su se jedni opredijelili da budu turistički vodiči po Sarajevu gore kada dolaze ovi bogati Kovajčani. Sjećate se kad smo o tom govorili? Jedni su se zaposlili u ambasadama, ja sam to lično svojim očima vidio. Insana koji je završio Azhar, radi na ambasadi od jedne od arapskih zemalja u ovoj zemlji. Jedni su postali profesori u osnovnim i srednjim školama da predaju vjeronauku. Jel' tako? I rekli smo da mi sa tim ništa to nama ne smeta. I treba da se uđe u te pore. Međutim, rekli smo, ne smije se dogoditi da tebe koji si studirao i tražio znanje o Allahu ve dželle šanu vjeri, te institucije izmijeni. Šeklijen wa fikrijen. Izgledom i tintarom. Umom. Sjećate se kad smo o tome govorili? Naprotiv, ti treba da budeš taj koji ćeš utjecati kao onaj koji nosi Allahovu knjigu i sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, na te određene institucije u kojima radiš, da dožive one određenu promjenu. Jer menheđ cih vjerovjesnika je bio takav. Dolazili su siromasima, dolazili su ovčarima, dolazili su bogatašima i plemićima i vladarima. Jesu li ih mijenjali? Mijenjali su. Jesu nosili risalu min Allah? Nosili su poslanicu od Allaha azza wa jalla. Iskreno je uzeli, prihvatili
I srčano je ljudima dostavljali. Stoga su uspijevali u onome sa čim su bili postati, odnosno čega su se prihvatili. Stoga je neshvatljivo da insan koji završi određene studije islamske bude predmet mijenjanja. Da postane vetvoril bihi, što se kaže u arapskom, predmet mijenjanja, a ne onaj koji će da mijenja, da bude fa'il. Pa je mnogima to zasmetalo, tamo se vamo se i neizem. Sjećate se prošle godine, braćo, kada smo održali ramazansku hudbu? Sjećate se prošle godine? Rekli su nam kako će ta hudba da ostavi tragične posljedice za da'vu na čitavoj Bosni. Naprotiv, mi smo u ovome kraju, u ovome selu, ove godine doživjeli da smo prikupljene sadakotul fitra i zekata prikupili više nego prošle godine. 6 tona, gotovo 6 tona braša smo podijelili. I ostali namirnica se podijelilo, i sadake se podijelilo, i zekata se podijelilo. Prikupljanjem i onda ga raspoređivanjem onako kako Allah dželle šanu od nas traži. Ove godine smo opet održali hudbu. Klanjali smo bajram opet na musalli. Na njivi, privatnom dvorištu, kako se neki smijavaju, stručnjaci. I nekome je opet zakačilo se za srce određeni govori. Ne pojava, ne obavljanje samoga čina, jer dokaza za to se nema, kao što ćemo kasnije da vidimo. Dobro. Prije nego što se dotaknemo, znači, govora o tome, morat ćemo malo uvoda da ostavimo. Obratite pažnju, braćo, sada na riječi Allaha tebareke ve taala. Kaže uzvišeni: "Vamen ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani min al-muslimin." Kaže Allah dželle šanuhu: "Imali iko da je bolji? Imali iko da je bolji, odnosno nema bolje od onoga koji Allahu poziva svojim riječima. Wa amila saliha, i koji radi dobra djela. I koji govori da ja sam, kaže, istinski musliman predat Allahu subhanahu wa ta'ala." Allah dželle šanuhu u ovom ajetu kaže da nema boljeg groba na dunjaluku od onoga koji svojim riječima poziva kome? Allah. Jer samo to, jok, i koji dobra djela radi i koji govori i ne stidi se, ja sam musliman i hoću da ono sve što mora da se sprovede na dunjaluku po pitanju mene kao muslimana, da ga sprovede shodno svojim mogućnostima. La yukellifu Allahu nefsan illa vus'aha. Allah niko neće ili dušu opteretiti osim onoliko koliko može da podnese. Fattakullaha mastata'tum. I kaže Allah dželle šanu: "Bojte se Allaha onoliko koliko to može insan da učini." Nekoliko može da se potrudiš maksimalno po tom pitanju. Mastata'tum. Koliko god moraš da se potrudiš maksimalno da izvršaješ ono što ti naređuje i ono što ti zabranjuje. Drugi ajet, sličan ovome. Ovdje u ovome što smo naveli ajetu se ogledaju sve riječi. Ima li, kaže, bolje od onoga koji govori i poziva Allahu? Govor, a, govori i poziva Allahu. Čime pozivaš? Govorom najčešće. I koji radi dobra djela i koji govori, ja sam zaista muslima. Sve vezano za govor. Jedna stvar samo za djelo. Drugi ajet, kaže Allah dželle šanuhu: "Vemen ahsanu dinen min men esleme vajhehu lillahi wa huwa muhsinun." Ima li, kaže, bolje vjere ili boljeg vjernika
koji nosi pravu vjeru od onoga koji je svoje lice potpuno predao Allahu. Va huve muhsinun. A on je onaj koji... Šta je muhsin? Kada je došao Džibril, alaihi salatu wassalam, hadis bilježi imamo Buhari, Muslim i ostali, da poduči ashabe vjeri, kako je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, i kada je pitao Allahoga poslanika o imanu, o islamu, o ihsanu, i o šratu sa'ata, kako to ili onaj predznaci sudnjega dana. Između ostalog, pitao je ga o ihsanu, šta je to ihsan? Pa je rekao, ha? Šta mu je rekao? Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam. En ta'bud Allahe ka enneke tara. Da obožaješ i ibadet činiš Allahu dželle šanu. Ka enneke tara. Kao da ga gledaš ispred sebe. Ve huve muhsinu. U majetu dolazi. Da budeš muhsin, da taj ihsan taj bude. Da Allaha dželle šanu ibadet mu činiš kao da ga gledaš. Kao da ga gledaš. Vattaba millata Ibrahima hanifa. I da kaže u potpunosti slijedi vjeru Ibrahimovu čistu potpuno hanifa. Vattakada Allahu Ibrahima halila. A Allah je kaže Ibrahima sebi uzeo za prisnoga prijatelja. U ovome ajetu malo riječi puno djela. Malo riječi puno djela. Kad objediniš jedan i drugi postaješ mašinerija, postaješ kombajn. Ali ne na super gorivo. Na dizel, ako budeš nalio supera, zariba kombajn. Je li tako ili nije tako? Vratimo se sada. Kaže, i koji slijedi vjeru Ibrahimovu. Ha? Hanifa, čistu potpunosti. Vatakad Allahu Ibrahima Halila, i Allah je kaže sebi Ibrahim uzeo za Halila, prisnoga prijatelja. Ovo su šahmatovi što kaže naš narod, kada to je šahmat i za svakoga ovdje muslimana i za daje pogotovo, i mene prvo. Šahmat pozicija, nemaš kud. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam u izosim hadisu, al mer'u, u rivajetu al rađuru, ala dini halili. Kaže čovjek je na vjeri svoga halila, prisnog prijatelja. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ. Pa neko kaže, svako od vas pogleda مَنْ يُخَالِلْ. S kome se to on druži, komu je prisni prijatelj. Zato kaže narod naš, s kim si? Tako si. Ako si sa novotarima, ne mereš biti da kaj ja mu vahid. Braniš novotare, ne mereš da budeš da braniš din Allaha Đelešanuhu. Napadaš braću, napadaš daje, ne mereš da budeš osim poput onih koji su uvijek kroz vijekove plazili svoje jezike i pera protiv onih koji su žrtvovali svoj život, vrijeme, zdravlje, da nauče i da prinesu znanje. Taj. Wattakada Allahu Ibrahim Halila. Wattakada Allahu Ibrahima Halila. I Allah je kada sebi Ibrahima uzeo za prisnog prijatelja, sad smo rekli vamo tam, da došlo u hadithu, da moraš voditi računa ko ti je prisni prijatelj. Zato Allah Đelešanu sebi izabrao Ibrahima da on bude prisni prijatelj. Zašto? Sjećate se naših dersova kad smo govorili da između srca Ibrahima alihi salam i njegovog gospodara nikakve prepreke nije bilo. Ništa ga nije moglo ne odvratiti. Ne odvratiti. Od onoga što mu Allah naređuje. Niti da pomisli. Njegovo srce je bilo potpuno predato Allahu Đelešan, pa kad mu je rekao da zakolji svoga sina, šta mu je rekao? Je rekao neću. Ne, odmah kaže. Nije bilo ništa između Ibrahima alejhi selam i Allaha Đelešan. Sve prepreke su bile šta? Pokošede. Ajna. Pa smo spomenuli samo nakratko. Kako kaže Allah Đelešan, ovo nismo spomnjali. Kad kanet lekum. Kaže Allah Đelešanu, vi u
Ibrahimu imate najljepši primjer. U kome? Ibrahimu. Zašto? I onima koji su kazali sa njim. Id qalu li qavmihim, kad su svome narodu rekli, inna bura'u minkum, mi se vas odričemo. Wa mimma ta'budun min duni Allahi, i onoga što vi obožajete mimo Allah azza wa jalla. Kafarna bikum, i mi smo nevjernici u vas u ono stanju u kojem se mi nalazite. Odričimo se vas kroz. Gdje je ovo kod nas? Gdje je ovo kod nas? Ne smiješ da održiš ders, da doneseš nešto od sunetske prakse, a da te neće neko napasti. Dobro je da te napadnu oni koji ne znaju. Oni koji su zapali u gaflet ili oni koji su novotarijama. Međutim, Belaj kaže, moj me, kaže, izdao. To kaže naš narod. Odnosno onaj koji je također proveo određeno vrijeme negdje tražeći znanje. Ali ga je on zapostavio i bacio sebi za leđa ili u neku drugu rijeku, što bi se reklo, iz struju ušao. A ti kad počneš doživljavaš Allahu dželle šanu, vjeru i sunnet, na tebe se okomi. Međutim, ovo je prirodnost ili sunnetullahi po pitanju onih koji su zaista tražili šerijatsko znanje. Kema jem beli kako treba. Nikad neće mi to stavljeno. Nikad. To je. Zato kada su vidjeli šta Ibrahim radi, kakvu on revoluciju nosi, šta su mu rekli? Ili šta su uradili? Njegov narod šta je uradio? Kalu mnu lehu bunijana. Kaže sa gradite mu. Rekli smo tu. Lomaču, građevinu, bunijana, rekli. Građevinu. Lomaču od drva. Alquhu fil jahim, i bacite ga u taj jehennem, i tu veliku vatru, nek izgori, nek se u prah pretvori, da ne dođe do vatre, da već bude prah. Danima nosili i pravili lomaču, danima. Fa aradu bihi kejden fa ja'alnahum al-asfalin. Kaže, spletke su mu pleli, ha? Ali smo mi učinili da oni budu opet šta? Esfel, donji, ne gornji. Nemoj se nikada bojati. Ako si kako treba Allahu dželle šanu rob, da će oni koji ti pletu spletke biti gornji, nikad. Biće donji uvijek. Makar tu bili na Allahom putu. Danas, braćo moja dragovi, dana, ako pratite u Egiptu, hiljade ljudi je ubijeno. I to oni koji vole Allah i njegova poslanika. Na najsvirepiji, najmučniji način. Nije mogao izbjeći. Kako kažu učenjaci, govoreći o ovim događajima, kaže, morao si doći ovdje da budeš ubijen. Ako ne bi bio ubijen od metka onoga koji ne voli Allah i njegova poslanika, jer se bori protiv šarijata, bio bi, kaže, ubijen od automobila u saobraćaju nesreći. Morao si ovdje poginuti. Morao si. U drugom ajetu kaže Allah dželle šanuhu, između ostaloga kada govori, šta je rekao kad su ga bacili naru? Kuni berden wa salamen ala Ibrahim. O radu bihi kejden feđa'alnahum ul ahserin. Ovo je drugi ajet. Pa je rekao Allah dželle šanuhu, vatri budi hladna i spasonosna za Ibrahima, pa su mu htjeli da čine spletke i pletu, pa su propali. Svi su propali. Ibn Taymije, braćo moje drage, umru u zatvoru. Umru u zatvoru. Njegov život, kada čitate njegovu biografiju, stalno je bio po zatvorima. Stalno. Ode u Egipat, zatvore ga. Bude u Damasku, zatvore ga. Ode u Egipat, u Kairo, zatvore ga. U Iskenderiju, gore, zatvore ga. Vrati se u Damasku, opet ga. Gdje god dođe, zatvaraju ga. Što su ga zatvarali? Zbog čega su ga zatvarali? Zato što je bio onaj koji učini smutnju, što kažu, ili što je cijepao džemate, njegov jezik je bio taj koji ih je cijepao. Jer su oni pocijepali džemat. Onaj koji dođe sa novotarijom,
Mi smo to pojasnili, braćo, to je kod nas ovdje jasno ko bijeli dan. Onaj koji s novotarijom dođe, on je taj koji cijepa džemat i on je taj koji smutnju unosi. A onaj koji oživljava sunnet, on oživljava ono što su ljudi usmrtili. Danas se zamijenilo uloge. Pa onaj koji oživljava sunnet u ovoj zemlji biva optužen da je onaj koji učini smutnju i nerede vrši među muslimanima. A oni koji uživaju u bidatima, novotarijama za koje ne bre da ti padne na pamet, oni su spašeni, zaštićeni poput polarnih medvjeda. Znate što su polarni medvjedi? Oni bijeli. Ne smiješ ga dadnuti. A tebe more svako da darni. Da te ubije, da polije tvoju krv. I opet ako prsne tvoja krv na njega da kaže oh, i još da te udari sa vobom. Danas je vrijeme. I to dolazi, braćo, od pera jezika onih koji su tražili šerijatsko znanje u arapskom svijetu. Kao što će vidjeti malo kasnije. Braćo, dolazi nam rivajet vjerodostojan od Enes ibn Malika. Kaže, došao jedan beduin i pitao je kada će sudi dan Allahov poslanice, šta si kaže pripremio, nisam kaže mnogo niti namaza, niti posta, ali kaže, volim Allaha i njegova poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Volim Allaha i njegova poslanika. Život ću dat za njega. Za Allah i njegova poslanika dajem život. Sjećam se, braćo, jednog od šehova, kada me govore, kad su prvi puta karikature gore u Danskoj počeli da se pišu i crtaju za Muhammeda, sallallahu alaihi sallam, kaže, zar se nije mogla naći grupa ljudi da kaže, povede rat protiv te zemlje. Allah bi, kaže, pomogao. Navodimo Tejmije u jednom od svojih dijela. I tamo govori, je ti dao sirat il mustaqim, ukoliko se ne varam, jest. Ili je sarim un meslul. Kaže, muslimani su opsjedali jednu nevjerničku tvrđavu. Danima, mjesec, ne mreš pobjediti. Ovo on kaže, da mu je došlio habar takav. Kaže, pa su počeli sa tvrđave od ozgo da se izrugivaju sa našim poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, pa su muslimani počeli ratovati. Zašto? Kaže, mi ćemo da ih, kaže, srušimo. Jer će ih Allah srušiti. Izrugivaju se sa našim poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam. Sa njegovom praksom, njegovim načinom izgleda, njegovim... Ima da budu donji. Bela je dolazi kada se neko posmjehuje sa određenim izrazima, koji su došli nam od sunneta, kao što ćemo kasnije da vidimo. I oni će biti donji. I oni će biti donji, samo pitanje je vremena. Pa je ovaj čovjek, znači, između ostaloga, pa vam je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, kada je završio zamaka, gdje je onaj čovjek, kaže, tu je, kaže on njemu, al mar'u ma'man ahabba, subhanallah ilazim, čovjek će na sudnjem danu da bude sa onim kojeg je volio. Ima li iko, braćo, od vas da je sklopio bračnu vezu sa ženom koju ne voli? Ima. Da kaže, evo ja sam se oženio sa ženom, ne voli me nikako. Nemoguće to da se dogodi. Dobro. Ima li onaj koji kaže, ja volim Allaha i njegova poslanika, ali sklapam save sa novotarima protiv onih koji vole Allaha i njegova poslanika? Može se to dogoditi? Može li se dogoditi, braćo moja draga, da ljudi brane novotariju ili one koji to praktikuju, a udaraju po onima koji oživljavaju sunnet Allaha poslanika sa osnovom? Može se dogoditi. Ali to su rijetki slučajevi koji su potrebni specifičnog načina liječenja. Šarijatskog. Te diba takozvano. Taj. Sjećate se kad smo govorili, kako kaže Allah Đelešanuhum, yuhibbuhum wa yuhibbune. On je taj koji kaže njih vjernike voli, ko Allah Azza wa Jalla. I rekli smo da stekneš Allahu ljubav, dobro treba da se izmučiš. I dobro treba da se naučiš jednu knjigu da poneseš i da je
ispravno na dunjalku praktikuješ. I oni, kaže, njega voli. Zilletin alel mu'minin. Ponizi su takvi prema svojoj braći vjernicima. Neće svoja pera i svoje jezike na onu braću koja se drže Kur'ana i Sunneta isplaziti. Ali paste, izzetin alel kafirin, ali su žestoki prema nevjernicima. Nevjernička koplja ostala cijela od njihovih riječi i pera. A naša srca tim tom njihovom i riječima njihovom šta? Zatrovan. Yujahidune fi sabilillahi, i bore se, kaže, na Allahom jalla šanuhu, wala yakhafuna lawmata la'im. I kaže, ničijeg se prijekora na to mene boje. Hoćeš ti mene kritikovat, nećeš ti mene kritikovat, ma. Nema to ništa. Mene je bitno da je moj gospodar zadovoljan sa mnom i da ja na sudnjem danu budem sa onom koga volim, a to je ko? Njegov poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Dobro, braćo. Dolazi nam ajet jedan. Toliko puta smo ga spominjali, ali treba ga opet spomenuti. Kaže Allah dželešan, fel jahzer. Šta je hazer? Alarmantno stanje. Alarmantno stanje. Uzbuna. Dobro neka se pričuvaju ko? Ellezine yukhalifuna an emrihi. Oni, kaže, koji suprotno postupaju od postupka poslanika sallallahu alaihi wasallam. Nisi negirao da je to sunnet, ne negiraš, ali suprotno postupaš. Razumijete o čemu se radi? Ti ne negiraš da je to sunnet, kažeš, dobro, ja to, jeste, to je sunnet, ali ja radim ovako. Jeste, to je sunnet, ali mislim da je tradicija ovako. Ili, jeste, to je sunnet, ali po mojim kalkulacijama, to je predmet u građevinarstvu, ja kontam da će biti tako. Jeste razumjeli? Zato kaže Allah, nek se pričuvaju takvi koji se suprotstavljaju njegovoj praksi sa onim sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. En tusibahum fitnetun. Da ih neće smutnja. Oni kažu, ovi, kaže, koji življavaju, koji su klanjali sad, kaže, klanjaju bajrame na Musali, oni su, kaže, šiju smutnje, bola, kaže, među našim narodom. Šiju, šta? Smutnju i nered. Allah dželle šanu kaže da nek se pripaze, fel jahzar, alladine yukhalifuna an amrihi, nek se pričuvaju oni koji suprotno praksi poslanika sallallahu alejhi ve sellem postupaju, an tusibahum fitnetun, da neće smutnja da pogodi. Subhanallah. Kaže Ibn Kathir u tefsiru ovo an tusibahum fitnetun, kaže, ej, odnosno, tijekomu bihim, u njihovim srcima, od kufra, od fiska, od novotarije. Kogod postupi suprotno onome sa čime je došao Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, ne ima mu druge osim, ili će postati nevjernik, ili će postati grešnik, ili će postati novotar. Neće suneta, šta će drugo da bude s tobom? Da si na haku, kaže, ovako jeste sunetu, a ovako je ispravnije, gdje to ima? Gdje to ima? U kakvim to šarijatskim dijelima se nalazi? La havle wa la kuvvete illa billahi l'azim. Ev yusibehum azabu nabib. Ili da će, kaže, pogoditi žestoka kazna. Kažu još na dunjaluku. Od čega? Od hadda nekog propisa koji važi za propise. Od onoga što budu uradili od loših djela, pa budu bivali kažnjavani. Između ostalo. Zašto? Jer taki nema sumnje, će postati novotar, će postati nedjernici, ili će uraditi djelo neku za koje se iziskuje kakva šerijatska kazna. Jer je nesvatljivo da insan, volim Allaha i njegova poslanika, a zatim šta, suprotno postupaš u sunneta poslanika, da budeš maša Allah, jok, ili će ti biti ovo, ili će ti biti jedno i drugo. Braćo, ja, vjerujte mi, ibreti se insan. Insan se
ibreti. Insan se ibreti. Ovo je Fethul Bari, od Hafiza ibn Hadžera, treći tom. Davu takva kod mene, treći tom, 116. strana, ovo smo jedan puta čitali, navodili. A još ovo treba svaki put na dersu, prije svakog dersa, da se ovo pročita, da uđe u uši onima koji su postali haman. Da mi Allah oprosti oni koji slabo čuju. Kaže Hafid ibn Hajar al-Asqalani, navodi riječ ibn Huzeyme. Ibn Huzeyme je napisao svoje poznato djelo Kitabu Tevhidi. On je onaj koji je nama trasirao put da razumijemo šta je to Tevhid. I napisao svoje čudno djelo, znači šta? Sahih. Kaže Ibn Huzeyme, čuveni islamski učenjak, kaže وَيَحْرُمُ عَلَى الْعَالِمِ أَنْ يُخَالِفَ سُنَّةَ بَعْدَ عِلْمِهِ بِهَا. Ovo su, braćo, teške riječi. Ko tuč, što kaže naš narod. Kaže, biva haramom. Biva haramom. Haram je učenjaku da postupa suprotno sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem nakon što ga spozna. Jel ti dozvoljeno krmeti mu jest? Hađi, jel dozvoljeno krmeti mu jest? Što? Haram. Ha. A mora se rakija koja popit? Haram. Haramom biva učenjaku onome koji je otišao da traži znanje. Spozna sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, a zatim suprotno ono da što je spoznao postupi. Znači, vi shvatate o čemu se radi. Otišao sam kod Bađe svog neki dan. Poslovan čovjek, ima firmu. Insan ima bradu. I kaže, sa suprugom sam, kaže, vidio jednu sliku jednog stručnjaka koji nas je lijepo opisao ovih dana. Pa mi kaže, rekla supruga, kaže, bi se, kaže, mogao malo dotjerat. Dotjerat malo. Vidiš, kaže, on je učen čovjek. Pa vidiš, kaže, kako lijepo izgleda. Malo se dotjerat. I u tom momentu sam i ja došao. Pa sam ispričao kako nas lijepo jedni opisuju. Da smo smutljivci, da širimo razvod, da širimo... Pa kaže, koji je to? Pa kaže, to je ta... Allahu ekber, nek si mi, kaže, došao. Nek si mi došao. Jer kaže, dogodilo mi se to, to i to, i zaman da čovjek padne u iskušenje. Spoznao je sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, a zatim suprotno tome sunnetu postupio. Jer on nije poput vas. Svaki daja koji je izišao da traži šerijatsko znanje nije poput vas. Gotovo. On je potpisao ugovor između njega i njegovog gospodara. Da će da Allahovu knjigu nosi. I da sprovede ono što je naučio i da ono od suneta što je spoznao da sprovede. Zamisli, odeš doktoru, kako kažu ljudi, kad odšao ja doktoru, kaže, subhanallah, ravi, da se prođe pušenja. Pa on meni kaže, probaj ovo, probaj ono, evo ti ove tablete, evo ti one tablete, kad na kraju kada zršao, čovjek izgleda kada je zapali. Subhanallah, ravi, meni daješ tablete da se ja prođem pušenja, sam sebe ne mene da riješiš. Razumijete vi mene? Otišao si, spoznao si, a zatim kršiš. La hawla wa la quwwata illa billah. Znate šta kažu za ove sudove i ove koji pišu zakone? Kažu, pišu zakone da bi šta? Kršili. Naudu billah. Ispada hama sad i kod nas ovi koji traži šerijatsko zdanje. Ne samo u ovoj zemlji, braćo. Spoznaš i onda da ga, šta? Nakon toga kršiš. Ovo nije bio, braćo, menheđ vjerovjesnika nikada. Nikada. A kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jer došlo u hadisu, el ulema rivayatu inna al ulama warathatu al anbiya. A kaže učenjaci su nasljednici poslanika ili vjerovjesnika. Subhanallahi alazim. Kako je sramotno ono što se smatra nasljednicima. Kako je sramotno i poniženo ono što se smatra nasljednicima. Da naslijediš miraz Allahu poslanika da ga kršiš. La havla wa la kuvvata illa billah al-ali al-azim. I ponovo vam čitamo ono što je Imam Buhari spomenuo u biografiji, u svom sedmom tomu biografiji, Al-Qasima. Qasim ibn Muhammed ibn Abi Bekr. Unuk Ebu Bekra. Čuveni medinski pravnik. Čuveni medinski pravnik. Od one sedmerice čuvenih medinskih pravnika. Kaže Abdullah ibn Abi Zekvan,
kaže: Ma ra'aytu ahadan a'lama bi sunnati min al-Qasim. Nisam, kaže, vidio. Ovaj Zekvan je, braćo moja draga, od prenosilaca šest zbirki. Od njega bilježi i Buhari, i Muslim i ostale što sunina. Čuveni tabini učenjak imam umeta. Kaže, nisam, kaže, nikoga vidio učenijeg u sunnetu Allahovog poslanika sa sredovog Kasima. Zatim kaže Zekvan, وَمَا كَانَ الرَّجُلُ يَعُدُّ رَجُلَ hatta ya'rifa sunnata. I nismo, kaže, ili nije se brojalo, smatralo da muškarac bude muškarcom dok ne god ne bude spoznao sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi danas da smo u njihovom vremenu, ne znam kako bi nas oslovili. Ne znam kako bi nas oslovili. A Ibn al-Athir je napisao svoje braćo djelo, nazvao ga je Usdul Gabe, gdje nabroja unutra biografija ashaba. Znate kako je nazvao djelo? Šumski lavovi. Ko? Ashabi. Usdul Gabe. Šumski lavovi. Nisu se ničijeg prijekora bojali. A jo? A, subhanallah i lazim. Kad bi nešto mijenjali, rekli bi odmah, halefte sunnete. Halefte sunnete. Kao što je Mervan kad je došao na prvi puta da, kad su stavili minber na Musali tamo, ufatili bi rekli, halefte sunnete. Postupaš suprotno sunnetu Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Kao što je također kada je u Medini pročitano sa minbera da Muavija hoće da hilafet prepusti svome sinu Jezidu, ustao je Abdurrahman ibn Abi Bekr, sin Abu Bekra radijallahu anhu, i rekao, ovo ništa drugo nije do heraklizam. Heraklizam, odnosno način nasljeđivanja vlasti kakav je kod Rimljana. Mi imamo način šarijatski, ne kraljevski, šarijatski način kako da se vlast dadne u ruke onome kome treba. Pa su rekli, držite ga! I pobjega u sobu Aishine, to je njegova sestra. Pa nisu mogli unutra da uđu. Nisu se bojali. Zato su Usdul Gabe prozvati tak, na takav način, kako dostoji da budu šumski lavovi. Ne šumske hijene. Ne šumske hijene, nego šumski lavovi. Braćo moja draga, vi znate da u našoj vjeri postoji nekoliko vrsta namaza. Jel tako ili nije tako? Imamo namaz propisan pet puta dnevno koji kod sebe ima šta? Ima qiyam, stajanje. Ima ruku, ima seždu, ima tešehud. Jel tako ili nije tako? Imamo namaz koji nema niti rukua, niti sežde. Dženaza namaz. Nema niti rukua, niti sežde. Imamo poseban namaz pomračenje sunca i mjeseca. Imamo između ostaloga namaz, takozvani namaz, odnosno kad se tavafi, kad to je namaz, došli su rivajeti tako, s tim da je kad dozvoljeno da se govori. Specifični namazi i specifični oblici tih namaza. Pa ćete naći, recimo, da prilikom donošenja početnog tekbira za propisan namaz, samo jedan put doneseš, jer tako je onda kad ješ na ruku, doneseš, kad se vraćaš sa ruku, doneseš. Onda imate dženazu koja ima četiri tekbira, imate bajrame na jednom rekatu, po rivajetima sedam, na drugom pet. Specifično nešto. Ali to je praksa Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, takva bila i mi to prihvatamo. Imate namaze koji važe za određena mjesta. Namaz u mesdžidu l-haramu je vrijedan toliko i toliko puta nego kod kuće ili u mesdžidu drugom. Namaz u medinskom mesdžidu toliko i toliko puta. Namaz u mesdžidu l-aksa toliko i toliko puta. Namaz u džami je bolji za nego kod kuće toliko i toliko puta. Specifičnosti. Imate namaze kada je nekada bolje da se klanja mimo džamije. Bajram namaz. Nama hoće da gule kožu. I kažu kako smo mi fitnu napravili neku. Mi, braćo, ovdje klanjamo bajram namaz već nekoliko godina. Je li tako ili nije tako? Narod se pomirio sa tom činjenicom.
klanjamo bajram na musali, ali ne propuštamo namazu u džamiji. Jesmo mi klanjali sad jaciju u džamiji ili nismo akšan? Jesmo klanjali u džamiji? A? Ili smo klanjali na musali? U džamiji klanjali. I za imama Novotara, i za imama Novotara. Nama su ti poznati govori. I mi smo o tom govorili. Ne treba nama neko da pametuje. Jel tako ili nije tako? Der smo je o tom ostavili. Ne isi. Došli su sada nama i kažu, oni koji klanjaju na musali i bajram, oni su, kaže, oni koji cijepaju džemak muslimana. Jedan je napisao tekst i mene tamo spomenuo. Imamo ovdje dva oblika, jedan je ovakav sa slikom, a ovo je prvi. I nazad ima potpis njegov, evo ga tu. Pa sam ga ja nazvao. Allahi, znači, trajio je govor, znači, otprilike 13 minuta sam govorio sa njim. I... Znate kakav sam utisak imao? Ne raspravljam i razgovaram sa onim koji ima čisto šerijatsko znanje. Sa dokazima. Nego novinarski žargon. Novinarski žargon. Između ostaloga, rekao mi da sam ja u zabludi. I kaže, to sam odmah napisao, i da pozivam zabludi novotari. Zašto? Zato što sam klanjao bajram na otvorenom mjestu. Kaže, moraš klanjati u džami. Da budeš kako treba, kod mene da budeš sahih, da budeš muvahid kako treba, moraš da klanjaš u džami. A to što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme sve bajrame klanjao na musalli, to zaboravi. To danas je novotarija u ovoj zemlji. Onaj ko to bude praktiko, biva novotarom, biva onim koji zabludi. Pa mu rekao, otkad je sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem postao novotarija? Otkad je onaj koji praktikuje taj sunnet postao onim koji zabludi i koji poziva zabludi? Kod koga to? Kod koga? Također mi je rekao, kaže, dokaz tvoje učenosti je to da klanjaš bajrame po šumama. Braćo moja draga, ovakve uvrede sam doživljavao od onih koji pretjeruju u tekfiru, ovako bih rekao. Nemaju. Ovakve uvrede sam ja doživljavao od njih. Da ovo insan doživi od svršenika znanosti medijskog univerziteta, nikad ne bih pomislio da može. Ali može. Može. Zbog ovih ajeta i hadita koji smo naveli, u čemu se nalazi, u čemu primaju, može. Sve može. Dobro. Optuženi smo dakle da mi cijepamo zajednicu muslimana, mi smo novotari, mi smo fitneđije, mi smo u zabludi i tako dalje. Prije nego što krenemo s analizom, imate vremena? Odlično, ima nija. Prije nego što krenemo s analizom teksta, mi ćemo se vratiti na djela hanefijskog metoda. U ovoj zemlji se sprovodi koji metod? Hanefijski. Ustav u islamske zajednice se kaže šta? Medheb kojim se, znači, tumači vjera jeste koji medheb? Hanefijski medheb. Mene učiš da moram da ga praktikujem, odnosno da ne smijem da se razlikujem od njega, moraš da slijediš ove koji su institucija i tako dalje. I da, dobro, pogledajmo šta kaže hanefijski medheb po pitanju ovoga. Gdje se klanja bajram? Ovo djelo je, znači, el-hidaje, šerhu bidajetin mubtedi. Ovo je djelo, znači, osnovu hanefijskom medhebu, braći. Četiri toma ima. Ovo je djelo osnovu hanefijskom medhebu. Ovo zapamte dobro. Govori, kaže, gore odmah. Dobro. Kaže između ostaloga. U istahabu, fi jomil fitr. En jata'ame el insanu qabla el huluđi ili musalla. Kaže mustahab, preporučen čin jeste da insan prije nego što izađe na musallu, ne u džamiju, da nešto pojedi. Ovo je u hanbelijskom mezhebu ili hanefijskom mezhebu. U muhidinovom mezhebu. Neko, jo, hanefijski mezheb. Preporučen, kaže ono, prije nego što izađe na musallu, ne u džamiju. Ne u džamiju. Da kaže nešto. Pojedi. Dobro. Zatim dole kaže ispod, a? Wa yuaddi sadaqata
al-fitr. I zatim kaže da dadne, prije nego što ode, znači na musavdu, dadne sadakat al-fitr, da je podijeli. O ovome ćemo poseban dar da govorimo. Zatim kaže, وَيَتَوَجَّهْ إِلَى الْمُسَلَّةِ I kaže da krene i usmjeri se ka Mesđidu ili Musalli? Musalli. A nas peglaju. Morate zamisliti, absurda. Drugo djelo, ovo djelo smo radili, braćo, u kompletu. Zove se Al-Lubafi Šerh Al-Kitab. Ovo je djelo od Hudurija koji je napisao čuveni metan. Između ostalog je kaže Yustahabu fi yawm al-fitr an yat'ama al-insanu qabla al-khuruj ila al-musalla. Kaže preporučeno da insan prije nego što krene na musallu kaže da nešto pojede. Wa yaghtasilu wa yatayyib. Da se kaže okupa i da se namiriše. Wa yatawajjahu ila al-musalla. A zatim da krene ka mesdžidu džami musalli. Hoće da te žednog preko vode prevedu. Ne žednog, skapo žeć. Ovo je djelo Al-Insaf, djelo u hanbelijskom medhebu. Slušajte, kaže, govoreći o tome gdje se klanja Bajram Nad, kaže وَتُسَنُّ فِي الصَّحْرَاءِ I kaže, od suneta je da se klanja na u Sahari, pustinji. Ne u džami, u pustinji, odnosno na otvorenom mjestu. Musala jeste otvoreni prostor. Kaže, وَهَذَا بِلَا نِزَعِ I ovo je, kaže, bez ikakvog razilaženja među islamskim učenjacima. Zamislite, bez ikakvog razilaženja. Osim kod nas. Zatim, pasite ovo. وَتُكْرَهُ فِي الْجَامِعِ إِلَّا مِنْ عُذْرٍ أَمَكْرُوهُ Pokuđeno jeste da se klanja u džami. Osim sa opravdanim razlogom. Došli su nam ljudi, zabranjuju nam sunnet, optužuju nas i tjeraju nas da činimo djelo koje je kako? Mekru, pokuđeno. Da nas utjeraju u džami, da klanjamo u džami. Osim ako ima opravdan razlog. Kiša, hladno i tako dalje. Stari iznemogli i tako dalje. Morate misliti apsurda. Ovo je djelo hanbelijsko. Ovaj stručnjak je ovo djelo morao učiti u Saudijskoj Arabiji, tamo u Kraljevini, jer je tamo studirao, tamo su hanbelije. Dobro. Ovo je Buharin Sahih, braćo, donio sam ga preveden. Evo, vidite kako izgleda. Ovo ima gotovo haman svaka treća kuća u Bosni. Preveden je na bosanski jezik. Što kaže, ako kaže, laže, koza ne laže rog. Ja, ako ti govorim sad, evo ti imaš na bosanskom jeziku. Udumu Atije, ovaj hadis. Znači, strana 654. Broj hadisa 971. Kaže Umu Atije. Kunna nu'maru an nakhruja yawm al-eid. Bilo nam je, kaže, naređeno da na Bajram izađemo na musallu. Bilo nam je naređeno. Ovo za žene važi, habibi, ne za tebe kao muškarca. Umu Atije govori. Žena, bilo nam je, kaže, naređeno da izađemo na musallu. Ne ti kao muškarac. Žene, u ono vrijeme bolje od današnjih muškaraca. Bilo nam je, kaže, naređeno da na Bajram izađemo na musallu. Tako da smo izveli djevojke iz njihovog zakutka, odnosno djevice. Pa čak i žene sa menstruacijom. One su bile prisutne, one su bile za prisutnog svijeta. Izgovarale bi tekbir zajedno sa tekbirom, onoga si ušli bez veze i tako dalje. Znači, kako došla hadis, ženama je bilo naređeno da izađu na musallu kad dođe Bajram. I da povedu sve, malo, veliko, da izađe. I ona koja je, što bi rekli mi, tek onaj djevica, i ona koja je dobila menstruaciju, imala menstruaciju, moraš izaći. Bilo menstrualnom ciklusu, dakle. Izazi na musallu. Vraćamo se na ovo kasnije. Dobro. Broj hadisa 974. Kažu mu Atija. Kaže Emerena nebijuna bi en nuhriđel avatika. Kaže, naredio nam je naš poslanik. Kad ti naredi poslanik, imaš li pravo da kažeš neću?
imaš pravo da naših ovih danih stručnjaka. Oreš već neću. Ako uradiš ono što je njegov poslanik, ti si onaj koji činiš smutni nered na zemlji. A ako se odazoveš njegove naredbi, kaže, naređeno mi je da izvedemo punoljetne djevojke i one iz ženskih odaja, odnosno koje još maleno. Identično, gornjem tekstu, dobro, da izvedemo punoljetne djevojke. A osobe sa menstrualnim ciklusom da se udalje, kaže, od musalije. Osobe sa menstrualnim, kad dođe, izvede se, učestvuju u tekbirima, učestvuju u doma, kad treba da se klanja, one ne klanjaju. Posebno poglavlje imam Buharu u svome sahihu naveo, odmah 657, kaže, izlazak djece na musaliju. Iza za koga? Djece, evo ga. Gledajte koliko je djeca. Djeca. Na musalu. Na musalu sve izlazi. Kasnije će biti zbog čega. Dobro. Broj hadisa 986-60 strana. Posebno pogled, kada žena bajrama, kada žena bajrama ne ima ogrtač. I danas se kaže, Allah poslanih sa osvijem naredio čak i onim upitanje šta ćemo sa onim ženama koji nemaju ogrtača. Kaže, neka je pokrije njezina sestra. Ne smiješ ostati u kući kad je bajram. Sve izlazi napolje. Sve, vidite. Muškarci, žene, u menstrualnom ciklusu, one koje su djevice, one koji nemaju odjeće, sestra njena muslimanka će poklut mora izađi. I djeca, i djeca. Sve izlazi gdje? U džamiju. Kako će ona sa menstruacijom ući u džamiju? Ha? Kako? Oni kažu dođite u džamiju, morate kaže klanjati u džamiji. Jer kaže Selefije danas, kaže u Bosni većina, kaže klanjaju osim neki, kaže u džamijama, ne isi. Hajde, hoću ja da izađem u džamijama. Hoću da oživim ovaj sunet. Da moja supruga i moja ženska djeca i sve što imamo da dođe na džamiju. Odmah ćeš et stani. Ona koja ima menstrualni ciklus ne mre u džamiju. Četiri mezheba se na tome. Pa. Kak je smisla ovaj sunet imam da? Kome su ovi hadisi došli? Za koga važi? Nesvatljivo, braćo. Nesvatljivo. Kažu islamski učenjaci da su bajrami od specifičnih situacija, mešajir, tako zvani. Sve izađe na musalu. Znate koji broj sad muslimana izađe? Zamislite, sad jedna musala ovdje ima novih nekoliko sela. Izađe sve na tu musalu. I tekbira sve. Morate zamisliti taj čin. Braćo, ja sam bio u Kairu. Svake godine klanjali smo na musali. I ja i moja porodica. Sav svijet izlazi. Rijeke ljudi na otvorenom. Tekbira se, to hori. Ovdje ti ne da u džamiju. Niko da ne čuje, ne smijete čuti. Kom si jabo? A pogotovo ako je Jozo i Pero. Ne smije ti ko čuti, u džamiji samo. Doći, ovo su mešajir, mora da se vidi i mora da se čuje. I tamo, kad smo bili jedan puta, bio je dogovor, odnosno, da se klanja na jednom velikoj musali. Znači, ta kvat da se zabere tu. Došli smo ujutro. Specijalna policija došla tamo. I ogradila tamo i došli su oni vozila od vatrogasaca sa vodom i sve tamo oni pločnike i ulice su polili vode do članka. Ne daju ti klanjati na musali. Pa smo išli na druga mjesta i klanjamo. Danas u ovoj zemlji postoje stručnjaci koji ti svojim perima i svojim stavovima i petvama ne daju da klanjaš na musali. Moraš ići u džami. Tamo emnu devle, muhabara, obaveštajne službe i ostali koji ne volim ti Allah, njegova poslanika tjerali, ne daju da se klanja na musali. Ovdje, oni koji završili studije. Dobro. Ha? Idemo sad malo na analizu. Je li vam poznat ovaj tekst? Ja neću imena spominjati. Niti novine koje su objavile. Pošto smo spominjati ja lično sa imenom, i vi kao brčaci, moramo malo prokomentarisati. Dobro. Idemo redom. Kaže, između ostaloga, kaže nešto kasnije sam onako neobavezno surfajući po internetu sazvao da bajram na otvorenom pod navodnim znacima. Pod navodnim znacima. Znači, ovo je znak čega? Ismijavanja. Onaj izrugivanja sa tobom. I... Nije praca samo kakanski selefija.
Pazite sad, naravno u zagradi, naravno ne svi, jer većina sljedbenika selefijskog praca obavlja bajram namaz u džamijama sa ostalim muslimanima. To je sunnet. Sunnet je habibi ako će da budeš kako treba da klanjaš sa ostalim muslimanima. Ako treba pod zemljom, pod zemljom. Bunker, bunker. U kuću, sa njima ću. Nego da je to po istom principu sunetizacija bajrama. Ovo je stavljeno u zagradu. Sunetizacija bajrama. Šta ovo znači, brać? Ja vas pitam. Klanjaš bajram na musali, to neko dođe ti kaže, radiš sunetizaciju bajrama, jel? Šta ti ovo znači? Dino, ti si, šta znači ovo? Povodiš sunet. Ne, ovako da ti se neko izrazi. Ruganje, što bi rekli. Malo ti se onaj, što bi rekli mi, onaj, hoće da ti se malo onaj... Cirizam. Sunetizacija bajrama. I jedna grupa brčaka, evo vas ovdje, predvođena Muhidinom Halilovićem profesorom, eto, mene tu. Također organizovao bajram na otvorenom, opet pod narodnim znacima, odnosno na livadi, u šumi. Naravno, kaže, slušajte sad, naravno pridružujemo s onima koji su oštro osudili ovaj čin, pa se sad dok, bez obzira na motive i argumente. Gotovo. Kad ja te tuži, kad ja ti sudi. Bez obzira na motive i argumente. Gotovo si. Jer ovo braćo, moj govor učenog insana. To je novo. O govor učenog insana. Onaj koji ima Kur'an i sunnet u svojim prsima. Neka. Ne spominjem im mnogo. Dobro. Kaže. Morali su, kaže, imati učinjenicu da je obavljen bajram namaza na musali, mustahab, pohvalno djelo, a ne vađib. To naša nas djeca znaju. Kaže, da kao takav ne utiče na pravnu valjanost bajram namaza. Da su duhnom središtu islam Meki, slušajte sad ovo, bajram namaz obavlja u mesdžidu, a ne na otvornom prostoru ili po avlijama. Po avlijama, šta je ovo dođete po avlijama? Je li smijavanje ili smijavanje? Smijavanje! E pa se sad ovdje kaže, da su duhnom središtu islama, to za nekog. Duhovno središte islama je tamo gdje islam najjači. Ne tamo gdje je počeo. Allaho poslanik sa osvrem počeo objav gdje je u Mekki ili nije u Mekki. Je li napustio Mekku? Mesjidul Haram u Mekki, je li napustio? Gdje je napravio središte? Gdje je napravio državu? Medini. Dobro. Kaže da se u duhovno središte islama Mekki bajra namaz obavlja u mesjidu. A ne na otvornom prostoru i pavljama. Ovo je tačno rečeno. Svi islamski učenjaci kada govore o svi, bez izvjetka, ja sam sve knjige fika prošao, svi 4 mezheba, Bitoni, Bajram i ostali, kaže niko, svi kažu da je bolje, odnosno sunneta, da se klanja na otvorenom. Kaže osim mesdžidul harama, osim kaže čega, mesdžidul harama, odnosno harem Mekke, zašto? Jedni kažu iz dva razloga, nikad, kaže, nije tamo klanjan Bajram na otvorenom, nikad. Poslanik zove nikad nije klanio Mekke, sve je klanio Bajram gdje? U Medini. Oni koji dosu namjesnici Mekke nikada nisu klanjali, osim, kaže, u Mekke. Zbog iz dva razloga. Jedan je, kaže, prostranost mesdžida i otvorenost njegova. Isto god. Je li otvoren mesdžid ili nije otvoren? Pazite u ono vrijeme kako je bilo. Danas ga zatvaraju sve više. Ha? I kaže, i drugi razlog, zato što je Mekka, kaže, šta? Jel, ko je bio na hađu? Je li u brdu ili nije u brdu? Ha, ima poljana, ima liva, ima sahari. Moraš dobro da se potuješ da je nađeš. Ovo su govori islamskih učenjaka, a vidite kako vas vrijedno preko vode prevede. Slušaj sad dalje. Da su kojim slučajem nešto slično pokušali uraditi u Saudijskoj Arabiji, u kraljevini Saudijskoj Arabiji, sigurno bi završili za rašetaka. Hoće da mene i tebe ovim vlastima ovdje napravi aždahama da nas strpaju iza rašetaka. Ovo je ti daješ indicije nekome da nas zamrzi, da vidi da smo opasni neki element, da nas stavi za rašetaka. Ja ne vidim drugačije. Druga stvar, u Saudijskoj Arabiji, braćo moja draga, neko se vara ako misli da je to šerijatska zemlja. Uvijek mora se staviti nikad kraljevina Saudijska Arabija. Kraljevina Saudijska Arabija. Tako i piše. Memleketul Arabije Saudije. Lako dolazi. Memleka. Kraljevina. Slušajte sad ovo, kad smo kod ovoga već. Braćo, vi znate da je 3. jula svrgnuta takozvana islamska vlast u Egiptu, ako se tako možda kaže. Znate za to? Znate da je vojni režim ujedinjen sa
komunistima, ateistima, socijalistima, liberalistima i svom pogani ujedinjen zbacio sa vlasti one koji ko biva voli Allah i njegova poslanika. Ili najbliži su tome. Znate za to? E, poslušajte me sada. Ja sam to gledao uživo. Nakon izjave, nakon rušenja tog sistema, sahat vremena nije prošao, dolazi čestitka na tome činu, na smjelosti tom što su radili. Znate od koga je došla čestitka? Od kraljevine Saudijske Arabije. Evo. Sutri dan druga informacija. Kraljevina Saudijska Arabija o tom nevjerničkom sistemu koji je srušio ovaj islamski kobiva dodjeljuje 5 milijardi nepovratne pomoći. I tih 5 milijardi je potrošeno sada gdje u ovih 40 dana? U šta? Ubijanje muslimana, mu'mina, vjernika, zatvaranje i obešašivanje. Braćo, 6.000 do sad ubijeno. 6.000 do sad, po informacijama. Na desetine hiljada ranjenih. Na desetine hiljade pofatanih u zatvor. Danas sam gledao kako ih fataju, kako ih muče, kako ih udaraju. Uživo, na ulicama fataju. Trpao zatvore. Čijom pomoći, čijim parama? Kraljevini. Znate li, braćo, da u Taifu, 70 km od Mekke, se nalazi američka vojna baza? Znate li, braćo, da iz tih vojnih baza su leteli avioni za Irak 91. i 2003. iz Afganistan i ubijaju se muslimani? U Irak, da. Ja zatim se rađa na Kraljevinu Saudijske Arabije, duhovni centar. Centar je tamo gdje sam najjači. Pa makar bio u Jerusalemu. I doće vrijeme kad će biti centar njegov gdje? U Jerusalemu. Džaba što će biti, Mekka gdje će biti. Dobro. Idemo dalje. Zatim kaže, da organizovanje, kaže, Bajram namaza spada u stroge nadležnih islamskih vlasti ili zato nadležne institucije, a ne samo uki pojedinaca. Ovo smo mi, ja i vi. Samo uki pojedinci. Braćo, je li ovo ismijavanje, ponižavanje ili nije? Wallahi, na sudnjem danu Latinta će biti za njega teška. Teška neće moći nositi. Ja ću se prvi žaliti. A ubijeđen sam svaki od vas. Gdje će on? Čemu da se nada? Zar ne zna on da ima među nama ljudi koji dobije protiv njega na vitre namazu? U zadnjoj trećini noći. Gdje će on? Wallahi, braćo, u biografiji vladara koji su bili nasilnici, pa bi došlo vrijeme, završili bi u zatvoru. Došlo vrijeme, završio u zatvoru. Nasilnik pio krv muslimana. Došao im u zatvoru, pa sinovi u zatvoru, pa ga pita, babo, kaže, šta nas je, kaže, dovelo do ovde? Kaže, sinko moj, dova onoga, kaže, kad smo mili nemali spavali, koji upućivo dovu, kaže, protiv nas sitnim satima nas je dovela do ovoga. Dobro, samo neki pojedinaca, da zbog mustehaba nije dozvoljeno razbijati jedinstvo muslimana. Oni su i razbili jedinstvo muslimana. Čime? Kaže Allah dželešan, mu'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Čvrsto se držite Allaha, užeta, Kur'ana i Sunneta, nemojte se razjedinjavati. Kogod popusti ovo uže, on se razjedinjuje. On pravi smutnju, on pravi nered. Kogod popusti ovo uže. A ja ako ga prihvati mene optužiš da ja to radim, dobro. Što su, kaže, bez sumnje, paste, ovim činom uradili. Mi smo razbili, nisu muslimana, što smo klanjali, znači, Bajram na formu. Dobro. Paste dalje, i da povijest islama po osoba prva tri vijeka ne bilježi niti jedan slučaj zasebno odvojeno klanja Bajram namaza ili džume namaza. Ha, šta vi mislite sad ovome? Šta mislite? Kazu slučaj, dobro, opet ovo. A posebno prva tri vijeka ne bilježi niti jedan slučaj zasebno odvojeno klanjanja Bajrama i džume namaza. A, šta vi mislite o tome? Ja kažem ovo, ili je neznalica, ili je lažo. Otkud? Ne, pustimo to. Ovo govorimo mi. Nismo ništa osim sa nekim... Gledajte, braći moj dragi. Jel vi znate za sukob između Ali i Muavije koji se dogodio? Kad se dogodio taj sukob? U 5. hidžreskom stoljeću ili prvom? Prvom početak, hidžreskom prvom. Dva tabora. Jedan u Kufi, Ali im tabor. Jedan u Damasku. Ashabi, tabi'ini. Ovaj klanja Bajram vamo, ovaj klanja Bajram vamo. Ovaj klanja džumu vamo, ovaj klanja džumu vamo. Jel se dogodio u istoriji Islama ili se nije dogodio? U prva tri ili u prvom? U prvom, osim još drugi slučaj. Evo drugi slučaj. Abdullah ibn Zubeir, ashab, namjesnik Mekke. Šta je uradio? Ha? Šta je uradio Abdullah ibn Zubeir? Nije
zagužvao je sa hilafetom i uzeo je Meku pod svoj vlast. Abdullah ibn Zubair je, braćo, namjesnik Mekke, bio unuk Ebu Bekra, sin Esmin, čerke Ebu Bekra. A Aisha mu dođe tetka, ashab, hoćeš ti sad da kažeš za ashaba, taj razjedinjuje zajednicu muslimana i šije smutnu. Klanio je on svoje bajrame i svoje džume i svoje teravije, tako znane, u rivajeti nam dolaze, u Mekki. Ovi ostali su imali hilafe gdje? U Damasku. Ošto još dalje, u prvom stoljeću, 80. godina po Hidžri, 81. pojavio se takozvani Abdurrahman ibn Muhammed al-Ash'ath. On je Hadžadž, ovog Abdullah ibn Zubeira kasnije ubio al-Hadžadž ibn Yusuf. Masakriroga. Ovaj al-Ash'ath, braćo moja draga, je također otkazao neposlušnost Hadžadžu i njegovim zlodjelima. I poveo za sobom muslimane Iraka, dali mu prisegu svi u Basri, svi učenjaci, svi učači Kur'ana, sve fukaha, sve pravnici. I u Kufi također. Ulema se za njim povela. Borio se protiv Hadžadža 4 godine. 4 godine. Gdje je klanjao Bajrame i Džume? Komu je klanjao? Učenjaci? Gdje je klanjao? Ha? Sa halifom? Jok. Pred njega se borio. Jer je bio kako ne treba. Primjer radi Al-Hadžadž ibn Yusuf. Dobro. Pasta koja je bio njegova desna ruka, Sa'id ibn Džubeir. Čuveni tabi'in. Sa'id ibn Džubeir je bio njegova desna ruka. Ali nada alima umeta. Hoćeš reći da Sa'id ibn Džubeir bio onaj koji nije poznao sunnete, nije poznao Kur'an, nije poznao hadith, pa je smutno činio na dunjaluku i odvajao se od zajednice muslimana. Nakon što je ubijen Abdurrahman ibn Muhammed al-Ash'ath, 12 godina se Sa'id ibn Džubeir sklanjao od Hadžadž ibn Yusufa. 12 godina bježao od njega, dok nisu ga ufatili i onda ga Hadžadž ubio. I on je zadnji bio koji ga ubio. Je li ovo laž ili nije laž? Ili je laž ili neznanje? Neko ono da bere šta je. Zatim dolazi iz nas rivajetom imam Buhari, opće rivajeti dolazi nam na tu tematiku. Nema veze. Pa ste sad u detaljima. Navodi nam dole da ima Mahmed, nakon teških iskušenja koje je zapao zbog svojih beskompromisnih stavova i dana provedenih u tajnici, nije pozvao svoje učenike i simpatizira se odvoj da hlipe Me'mune. Ovo je, braćo moja draga, također nepoznavanje istorije Islama. Zašto ima Mahmed? Nikada nije sreo Me'mune. Kad su ga vodili Me'munu da u lancima, on je dobio Allahu Dželešanu da ga nikad ne sretni, pa je umro u putu, pa su ga vratili nazad. Me'mun umro, vode ga njemu, on je umro i vraćaju ga nazad. Ko je došao? Nakon toga, Mu'tasim billah. Mu'tasim billah ga je kažnjavao i govori onim koji udari imama Ahmeda, kaže, udara jače ruka ti se otkinu. Ne namor. Mu'tasim billah ga je kažnjavao. Mu'tasim billah je vodio sa njim raspravu. Ibn Dawud, kako se navodi, ili Duad, koji je sa njim raspravljao. Pa slušajte šta je govorio. Nama pregovaraju na sud, kaže, između ostaloga, što god bi rekli imama Ahmedu, on bi sa hadisom. Kur'anom hadisom, pa su neke, pa ti ništa drugo, kaže, ne znaš. Osim Kur'an hadis. Pa kaže, zar je za njih vjera sagrađena samo ovo dvoje? Dobro, zatim, na brzinu moramo, pošto uči jacija, na jezan za jaciju namaz. Ovdje je naveo sad citat od Ibn Tejmije. Naveo citat od Ibn Tejmije, kao da misli da nema mi djela od Ibn Tejmije, Međuma Fetava, 23. tom, 356. Evo ga, kod mene tu. Pored toga što je izostavio jedan dio prijevoda, nema veze, između ostalog dole, govori se znači o Velid ibn Ukbe. Velid ibn Ukbe je namjesnik Kufe. Klanjao je znači ashaba, Abdullah ibn Mesud je klanio za njim. I došao jedan puta, odnosno dosta puta, klanio je pjan. I klanio je jedan puta sabah 4 rekata. Pa je pitao, će još da vam klanjam? Pa kaže, ti nama stalno uvećavaš. I ovdje on završava citat. I sad čovjek ima... Znači, moraš klanio za pijanicama, ne smiješ se buniti, ne smiješ ništa. Međutim, te mi je dalje. On završava citat, prijevod završen. Ali kaže, te mi je, وَلِهَذَا رَفَعُوهُ إِلَى عُثْمَانِ. Ali zbog toga su ga kaže, šta? Podigli su parnicu Osmanu, Osman halifa. Šta su rekli? Pijanica nam klanja saba. Šta da uradimo? Bilježi imam Buhari, imam Muslim, da ga je Osman kaznio sa 40 udaraca. U rivajetu Buhari imam Alija, odnosno Alija radijallahu anhu ga je udarao 40 puta. Ovo nam nije naveo. Znači, morate klanjati kakav hoće, nemaš se kojem potužiti. O, ima da se tuži, ima koji hlafet, kao što tvrdiš, ova zajednica. Ima da ga smjenjuju, ima da ga kažnjavaju. A ne, radi nam šta radi, ne smiješ se ili nemaš se kome potužiti.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.